U Sremskom okrugu epidemiološka situacija se ocenjuje kao vanredna sa smanjenjem broja obolelih na dnevnom nivou i sa tendencijom prelaska situacije u nepovoljnu, rečeno je na danas održanoj sednici štaba za vanredne situacije grada Sremska Mitrovica. Najpovoljniju stopu prevalencije ima opština Šid, najnepovoljniju ima opština Inđija. Starosna struktura inficiranih je sledeća. Od 41. do 60. godine života procenat učestalosti je 39%, od 61. do 70. godine života procenat učestalosti je 16% i preko 71. godine života procenat učestalosti je 15%. Ukupan broj aktivnih slučajeva na koronavirus u Sremu je 806. Na teritoriji Srema registrovan je primetan pad broja novoinficiranih koronavirusom. Tim povodom radno vreme ambulanti u Sremskoj Mitrovici biće skraćeno. Prijem pacijenata obavljaće se od 7 do 14 časova, dok će se u seoskim sredinama produžiti radno vreme ambulanti. Također na teritoriji grada Sremska Mitrovica biće organizovani i mobilni punktovi. U toku vikenda naredno biće organizovane mobilne ekipe koje će raditi na teritoriji grada Sremske Mitrovice i to ispred Lidla. Biće od 9 do 19 časova, a na šetalištu kod gradske biblioteke biće mobilna ekipa od 8 do 21 čas i subotu i nedelju. U četvrtak će, znači radni dan, biće Lidl ekipa ispred od 9 do 19 časova. Na današnjoj sednici govorilo se i o mogućnosti za PCR testiranje. S obzirom da interesovanje za putovanje raste, broj lica koja traže PCR testiranje je na zavidnom nivou. Građani se mogu prijaviti putem e-portala gde će dobiti termin testiranja, a cena je 9.000 dinara i za naše i za strane državljane.